Ministarstvo pravde je tokom 2022. godine u saradnji sa zajedničkim projektom Evropske unije i Saveta Evrope Podrška reformi pravosuđa u Srbiji radilo na usklađivanju kompletnog zakonodavnog okvira u oblasti pravosuđa sa evropskim standardima i novim ustavnim rešenjima. Cilj je jačanje nezavisnosti sudstva i samostalnosti javnog tužilaštva. U tom smislu je postojala obaveza da se zakoni usaglase sa Ustavom, ali moram da kažem da smo kao strukovno udruženje jako zadovoljni što se u ovom procesu otišlo i korak dalje, tako da su unete izmene i dopune koje nisu samo puko usaglašavanje sa novim ustavnim normama, već su unete izmene i dopune koje po našem mišljenju unapređuju i jačaju nezavisnost sudstva i samostalnost javnog tužilaštva. Za sudije je veoma značajan unapređen sistem vrednovanja rada sudija i prestanak robovanja kultu statistike. Vrednovanje sudija je unapređeno u tom smislu što će se voditi računa o stvarnim uslovima u kojima sudija radi i naglašena je obaveza ocenjivača da vodi računa o tome da uslovi u pravosuđu u Srbiji nisu jednaki. Ono što je najvažnije kada je tužilaštvo u pitanju jeste da u tom izbornom procesu više nema vlade kao par excellence izvršnog organa, pri čemu su se dosadašnji izbori za rukovodioce, starešine ili šefove tužilaštva, kako se to kolokvijalno kaže, u stvari bili jedna vrsta političkog procesa bez premca. Dakle, na ovaj način, kroz ustavne amandmane, a zatim i sad zakoni koji prate upravo tu logiku ustavopisaca, mi se oslobađamo tog balasta nedozvoljenog uticaja upravo u jednom izbornom procesu i to je jedan ogroman iskorak ka depolitizaciji. Zakonske odredbe vode ka emancipaciji tužioca, ka više njegove lične autonomije, više slobode. Radne grupe koje je osnovala ministarka pravde Maja Popović koristile su mišljenja, principe i najbolje prakse nadzornih i savetodavnih tela Saveta Evrope, uključujući Venecijansku komisiju, konsultativna veća evropskih sudija i tužilaca i grupu država za borbu protiv korupcije GRECO, kao i pravne tekovine Evropske unije. To da i jedna stvar koja se promenila bolje je opet dobra stvar, odnosno već je to veliki korak u napred, a kamoli nekoliko tih stvari koje se tiču, između ostalog, tih garancija nezavisnosti, odnosno novi zakonski tekst, recimo zakon o sudijama koja daje god delovale, kažem, male promene, one suštinski jesu velike. Što se tiče zakona koji su sada na skupštinskom dnevnom redu, oni sami po sebi ne mogu da garantuju ništa. To su samo jedan stepenik, odnosno jedna vrata koja sudijama omogućavaju da se osjećaju nezavisno. U situaciji kada se čulo dosta kritika na račun tih izmena, u smislu da one nisu idealne, da je to mnogo bolje, mislim da je svaki korak napred odličan korak i da je bolje promeniti makar malo nego ne promeniti ništa. Zakoni su kvalitetniji nego što su bili i to svakako jeste korak. Ono što su svakako najznačajnije promene kada se govori uopšte o zakonima vezano za tužilaštvo jeste to što se ukida monokratski princip koji u tužilaštvu postoji od 1946. godine. Zapravo ono što se u praksi pokazalo kao česta pojava jesu takozvana telefonska uputstva. Zato mislim da sada, kada imamo obavezu da ukoliko tužilac želi da interveniše u nekom predmetu, mora izdati obavezno pismeno uputstvo, obrazloženo sa tačno navedenim razlozima iz kojih ga donosi, odnosno zahteva da zamenik, zapravo sada javni tužilac, postupi. Na to obavezno uputstvo javni tužilac ima pravo prigovora. Taj prigovor, odnosno odluka po tom prigovoru, predstavlja sastavni deo tužilačkih spisa u koje nakon pravnosnažnosti postupka
stranke imaju pravo uvida. Ove promene su svakako dobar iskorak, odnosno korak ka razdvajanju politike od pravosuđa. Dakle, nužan početni korak koji će svakako voditi u dobrom pravcu, do koje mere će to i kojom brzinom ići, ništa se ne dešava preko noći. Novine u zakonima treba da doprinesu razdvajanju sudske od izvršne i zakonodavne vlasti i da obezbede adekvatnu zaštitu sudija, javnih tužilaca i pravosuđa u celini od neprimerenih uticaja, pogotovo političkih.